Poslanici Skupštine Vojvodine usvojili su novi rebalans kojim je pokrajinski budžet povećan za 6 milijardi i 200 miliona dinara u odnosu na prethodni rebalans donet pre samo mesec dana i iznosi više od 122 milijarde i 900 miliona dinara. Ovaj rebalans biće upamćen po jednoj važnoj činjenici, smatraju u poslaničkoj grupi Aleksandar Vučić za našu decu. Po prvi put posle momenta kad je usvojen Ustav, a to je bilo negde 2006. godine, ako se ne varam, dakle, od tad pa do sad stalno smo imali prigovore kako, eto, Vojvodina nema onih 7% budžeta Republike Srbije, kako je Vojvodina zapostavljena, kako se ne daje dovoljno sredstava i tako dalje. Evo sada imamo situaciju da su samo tekući prihodi budžeta, dakle, ne ukupan budžet, nego tekući prihodi koji su još manji nego ukupan budžet, sada na 7,01%. Dakle, ako pogledamo da su poreski prihodi budžeta Republike Srbije projektovani na 1592 milijarde i 800 miliona, 7% od toga je 111 milijardi i 450 miliona, a naši tekući prihodi su projektovani na 111 milijardi i 500 miliona dinara. Ispunjen je i uslov da 3/7 od tog iznosa moraju biti kapitalna ulaganja koje su planirana u iznosu od 45,5 milijardi dinara, naglasio je Borović. Novim rebalansom će također, kako je predviđeno, pola milijarde dinara biti usmereno gradovima i opštinama, a najveću sumu dobit će Novi Sad, 250 milijona dinara. Srpska radikalna stranka glasala je protiv predloženog rebalansa kao i protiv šestomesečnog izveštaja o izvršenju pokrajinskog budžeta, ocenjujući da se i ove godine, kako navode, bagatelišu stotine miliona na promašene programe i projekte, od kojih, kako kažu, nemaju koristi građani Vojvodine. Ukupan budžet i budžeti pokrajinskih sekretarijata jesu nominalno veći, ali je i tekako opala kupovna moć zbog drastičnog skoka cena, tako da opala je i mogućnost da se više posla uradi za nominalno veći novac. I to je problem na koji ukazuje Srpska radikalna stranka. Mi smo očekivali dragocenija veća sredstva za agrar, očekivali smo značajnija sredstva za socijalnu zaštitu, za kulturu, za privredu i turizam, sport i omladinu i zaštitu životne sredine. Usled julskih nepogoda ogromnu štetu pretrpeli su usevi i voćnjaci, podsjetio je Jakšić. Ako ni zbog čeg drugog, makar zbog toga Srpska radikalna stranka je očekivala da kroz ovaj rebalans značajnija sredstva se usmere na agrar i da se onda vanrednim merama pomogne seljaku. Mi smo jako nezadovoljni sredstvima koje su izdvojene za socijalnu zaštitu. Ovaj drugi rebalans, bez obzira što se raspoređuje 6 milijardi i 200 dodatnog, da kažem, novca, nije usmeren ni jedan jedini dinar na pronatalitetnu populacionu politiku, niti na oblast boračko-invalidske zaštite. Pred pokrajinskim poslanicima su danas između ostalog bile informacije o preduzetim merama utvrđivanja stanja u oblasti bezbednosti dece i učenika, izmene u korišćenju novca iz budžetskog fonda za šume, kao i izmena godišnjeg programa za korišćenje novca iz fonda za vode u Vojvodini.